Javljamo se iz ambulante Pazar. Moja sagovornica je doktorka Marina Manić, načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva. Doktorka Marina, evo najpre da čujemo kakva je trenutna situacija, maske obavezno u zdravstvenim ustanovama što se tiče broja pregleda na dnevnom nivou. Tako je, maske su obavezne u svim zdravstvenim ustanovama zbog malog pogoršanja epidemiološke situacije. Što se tiče ambulante za respiratorne infekcije u Tijabari, tu beležimo oko 10 do 15 COVID pozitivnih pacijenata. Broj pregleda se kreće od 100 do 110 i to uglavnom su pacijenti sa respiratornim virusnim infekcijama i povremeno pacijenti sa crevnim virusnim infekcijama i rekla sam COVID pacijenti 10 do 15 pozitivnih. Što se tiče ambulante Pazar? Što se tiče ambulante Pazar, zbog ovog promenljivog vremena koje je bilo u prethodnom periodu, uglavnom su naši hroničari sa pogoršanjem, naročito oni sa hipertenzijom, takođe sa hroničnom obstruktivnom bolešću pluća i sa alergijama, sa astmom zbog cvetanja ambrozije zbog ovog produženog toplog perioda. Upravo ste sada pomenuli hronične bolesnike, kako, na koji način, da li oni produžavaju terapiju, da li je bilo nekih slučajeva da je bilo značajnog pogoršanja stanja? Pa u principu nije bilo značajnog pogoršanja stanja, bilo je povremeno kod astmatičara napad gušenja, ali to je uobičajeno sve za ovaj period. Takođe bilo je varijacije u pritisku, oni koji pate u stvari sa glavoboljama takođe su se javljali i to je uobičajeno stanje za ovaj period. Što se tiče vakcinacije, kako ona protiče? Vakcinacija teče uredno, pacijenti se javljaju svom izabranom lekaru i nakon pregleda mogu da prime vakcinu. Kakav je odziv građana za samu vakcinaciju? Sezonski grip, da li postoje još neke vakcine? Postoji vakcina protiv COVID-a, znači tu je smanjeno interesovanje. Što se tiče vakcinacije za sezonski grip, ona je pri kraju, ali ima još vakcina i uglavnom su vakcinu primili naši hroničari koji svake godine i primaju vakcinu. Kako funkcioniše onaj sistem zakazivanja izabranog lekara preko mobilnih aplikacija? Da li se javljaju građani više preko samih telefona u ambulanti i tada zakazuju pregled? Mlađa populacija zakazuje porukama pregled, stariji pozivom ili dolaskom u ambulantu, ali bez problema, znači način zakazivanja call centar, poruka i na šalterima svih ambulanti. Od koliko do koliko sati radite i koliko vas je raspoređeno na mestima kako biste bili na usluzi stanovništva? Što se tiče ambulante Tijabara, rade tri lekara. Ambulanta Tijabara radi od 7 do 17 svakog dana. Što se tiče ambulante Pazar, radi od 7 do 20 časova radnim danom, a preko vikenda i praznicima od 8 do 18. Koliko lekara u ambulanti Pazar? Stanje je promenljivo, kao i svuda, i naši lekari ispadaju zbog bolesti, sada ispadaju i zbog slava koje su u ovom periodu češće, ali u principu za sada zadovoljavamo potrebe pacijenata, 5 do 6 lekara u prvoj i drugoj smeni. Prosečan broj pacijenata koji se pregledaju tokom dana? Prosečan broj van, znači, standarda. Uglavnom naši lekari gledaju 40 do 50 pacijenata dnevno. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste doktorku Marinu Manić.